U tradicionalnom defileu glavnom ulicom svršene osnovce su pozdravili brojni roditelji, nastavnici i meštani Razbojne. Uz podsjećanje na izuzetne uspehe odlazeće generacije, direktor škole Zoran Marković đacima je poželeo dobre rezultate i u nastavku školovanja. Da im poželimo da lepo urade završni ispit i da upišu željene škole. Meni je drago, čak i privilegija, što sam direktor škole ovoj generaciji učenika, jedna od boljih generacija kad je u pitanju i učenje i sport i sve ostale aktivnosti. Zbog postignutih rezultata na brojnim predmetnim takmičenjima kao i u oblasti sporta, đak generacije je Nevena Čikarić. Iz osnovne škole maturanti kažu nose najlepše uspomene. Ovo je dan u kome se završava jedan od najlepših perioda u našem životu. Do sada smo bili deca, od danas postajemo zreli ljudi. Želeo bih se zahvaliti svim nastavnicima i svim učiteljima koji su bili sa nama proteklih 4, odnosno 8 godina, što su danas sa nama i što će da ulepšaju ovaj događaj. Osnovnu školu Branko Radičević krasi nesvakidašnji entuzijazam učenika i nastavnika, kaže predsednik školskog odbora Dragan Mićić. Trudit ćemo se da i u narednom periodu obezbedimo što bolje uslove kako bi odavde tradicionalno izlazile sve bolje i bolje generacije. Nakon nedavno završene rekonstrukcije školske zgrade, narednu godinu u Branku Radičeviću dočekuju sa novim investicijama. Zahvaljujući sredstvima u iznosu od 1.100.000 dinara dobijenih na konkursu Ministarstva pravde, u novoj školskoj godini biće opremljeni kabineti za fiziku i hemiju.